Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد طب نسمى دوشل دو شزيسيتي دوغو غايتا kome uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. I one koji vjeruju, pa i one koji su bili jevreji, kršćani, sabijci, i one koji su u Allaha i u vjerovjesnike vjerovali, dobra djela činili, doista čeka nagrada velika. Čeka ih velika nagrada kod njihovog gospodara i oni se neće ničega bojati, ni za čim neće tugovati. Ovdje uzvišeni Allah te barake o teala spominje nam stanje ljudi koji vjeruju u poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Innal ladina amanu, koji su povjerovali, to jeste u poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, i na takav način su potvrdili svoje vjerovanje u Allaha i u sudnji dan. Jer ko vjeruje u ono čime je došao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, taj neminovno vjeruje u svevišnjeg Allaha i u ono što je objavio. Kao što riječi La ilaha illallah iziskuju neminovno vjerovanje u Allahove poslanike i ono čime je uzvišeni Allah poslao njih, njihovim narodima. Neki učenjaci kažu da su ovi ajeti objavljeni, ili da ovaj ajet objavljen povodom munafika, da je ovo vezano za munafike. Innal ladina amanu, koji su povjerovali nifakom. Jer su nakon toga spomenuti jevreji i kršćani i sabijci. Međutim, ispravno je da se ovo odnosi na vjernike. Potom je uzvišen Allah spomenuo za sve njih koji iskreno od njih budu vjerovali da će imati, znači, veliku nagradu. Ali je ispravnije, znači, da se ovo odnosi na mu'mine koji su povjerovali u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Walladine hadu. Walladine hadu. I oni koji su jevreji. Jehud su dobili naziv po najstarijem sinu Jakubovom, koji se zvao Huza. Pa Arapi, kada to prevedu na arapski jezik, obično se neko slovo promijeni. Pa je postalo, znači, Huda, pa su dobili oni naziv, znači, Jehud, na takav način. To je mišljenje jednog od islamskih učenjaka, a drugi kažu da su dobili zato što su se pokajali od obožavanja teleta. A treći kažu da su dobili, jer u arapskom jeziku glagol hade znači tabe, znači pokajati se. Znači pokajati se. Uzvišeni Allah kaže inna hudna ilaik. Mi se tebi kajemo, mi se tebi kajemo. I tebi se vraćamo. Pa su, kaže, dobili na takav, zbog toga su dobili ime Jehud. A neki kažu da su dobili Jehud zato što su glavama svojim išli napred, nazad, znači,
pomjerali svoje glave prilikom učenja Tevrata. Znači da pomjeraju, i vidi se danas, znači ko vidi, znači njihove molitve, vidi znači da pomjeraju glave napred nazad kada stoje pored zida, što je jedan dio učenjaka kod nas osudio pomjeranje to, znači glave napred nazad prilikom recimo učenja Kur'ana. Nego treba čovjek biti miran, pa ne treba znači se pomjerati, ne treba se znači ljuljati napred nazad kada uči Kur'an, nego treba biti miran. I to su islamski učenjaci spominjali, čak je Buhajjan el-Endelus spominje u svome tefsiru Bahrul Muhit, ma tefsir. U četvrtom tomu je spomenuo da su oni to branili svoje djeci da tako rade u Endelusu. I da su učenjaci Endelusa po tom pitanju bili najrigorozniji. Pa kaže, čak su, kaže, u Egiptu ljudi počeli da ih slijede. Da koga da slijede? Jevreje u tome što rade, znači da se tako pomjeruju. Pa čovjek koji bi to radio, čineći time, smatrajući da je tako učenje vrijednije i bolje, to bi bio bidat. I to imam Tortuši, spominje u svom dijelu Al-Hawadisu al-Bida, spominje taj moment kao novotariju. Pomjeranje to lijevo-desno. Međutim, ako bi to čovjek činio onako nesvjesno, automatizacija pokreta, dok je sjeo, on je počeo, znači, da se pomjera napred, nazad, nema, s otim ništa ne cilja. Više ovo htjela da neće ulaziti u taj propis. Međutim, mirnije i bolje da, šta? U stvari, bolje i preče je da bude miran, nego da se, znači, pomjera lijevo, desno. Što se tiče kršćana Nesara, oni su dobili ime po jednom mjestu koje se zove Nasire, pa su po tome dobili ime. Pa su dobili po tome ime. Kaže se da je tu Isa, ali sam dolazi u tom mjestu, sjedao, da je često boravio, pa su dobili po tom, kaže se, Isa en Nasiri. Pa su oni dobili Nesara, znači da su odatle, znači da je njihovo porijeklo njihovog imena. Neki učenjaci kažu da se ovo mjesto nalazi u Šamu. A imamo i mišljenje da su dobili to ime zato što su jedni druge pomagali. Stajali su jedni uz druge. Pa, budući da su pomagali jedni druge, kažu dobili su to ime. Men ensari ila Allah. Kale l-havarijune, nahnu ensarullah. Pa je u Kur'anu, znači, spominu da su havarijuni rekli Isau, mi smo Allahovi pomagači. Hoćete li mi pomoći radi Allaha? Kažu, hoćemo, mi smo Allahovi pomagači. Es-sabi'un. Es-sabi'un, sabici, oni su, sabe se u arapskom kaže kada čovjek promijeni svoju vjeru. Za onaj ko je promijenio vjeru, kaže se sabe. Da je promijenio, izišao iz dina u din. Pa su oni nazvani sabijici, kaže se da su oni napustili kršćanstvo. Pa su zbog toga nazvani ovim imenom. Pa su to zbog toga znači nazvani, a neki kažu učinjaci da oni obožavaju meleke, neki kažu obožavaju zvijezde, neki kažu nemaju nikako vjere. Znači oko njih su različita mišljenja u koju grupu pripadaju sabijici. I razilaženje je veliko među učenjacima, jesu li oni od Ehlul Kitaba. Jer su kršćani židovi definitivno od Ehlul Kitaba. Dozvoljeno je jesti njihovo meso koje je zakolju, dozvoljeno je ženiti njihove žene. Dok su, znači, na svojoj vjeri tako i kakva je. Međutim, jesu li sabijici od njih, znači, tu je razilaženje među učenjacima. Kaže jedna skupina učenjaka, to je stav imama Sudija, i to zastupa Ishak ibn Rahawi, kaže oni su Ehlul Kitab. I prenosi Ibn Munzir od Ishaka ibn Rahawija, kaže oni su Ehlul Kitab i jedemo njihovo meso. I kaže Ebu Hanife, rahimahullah, tako isto da su oni, da se može jesti njihovo meso i da se mogu ženiti njihove žene. Od sabijaca.
Neki kažu oni su ljudi koji, kao Halil, kažu oni su ljudi koji liče Ehlul Kitabu, a nisu kao Ehlul Kitaba, liče njima. Zato što im je kibla, kažu, na jugu negdje dole, okreću se, oni tvrde da su navodno na vjeri Nuh, alejhiselam, i slično tome. Neki kažu učenjaci da su oni, da je njihova vjera mješavina između onoga na čemu su bili Židovi i Međusije, i da se ne može jesti njihovo meso koje oni zakolju, niti se mogu ženiti njihove žene. Pa je razilaženje, znači, u vezi s ovim ljudima. Kao što je razilaženje među Ehlu Sunnetom, jesu li Međusije, jesu li oni Ehlu Kitab? Pa većina učenjaka Ehlu Sunneta kažu da Međusije nisu Ehlu Kitab. Da je to vjera koja nema veze, nije znači porijeklo nebeska religija, nego je nešto što je izmišljeno od strane ljudi. Pa Imam Begavi spominje da su učenjaci složni da Međusije nisu Ehlul Kitab i da se ne može jesti njihovo meso i ne mogu se ženiti njihove žene, osim što po propisu džizije ima drugi propis, glavarine koja se plaća. Jer je poslanik, sam uzeo, kako došlo od Buharije, uzeo je glavarinu od Međusu Heđar. Od Međusija koji živi u Heđaru, od nje uzimao glavarinu. I to je ono gdje oni potpadaju u propis Ehlul Kitaba, u protivnom ne potpadaju. Međutim, ima hadis koga bilježi Ibn Abi Asim u svome dijelu Kitabu Nikjah. Ibn Hađar kaže da je dobar. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao od Ibn Aufa, kaže, Međusije su jedna skupina Ehlul Kitaba, kaže, zato prema njima primjenjujte propise Ehlul Kitaba. Ovaj hadis je zabilježio Imam Tabarani u svome srednjem mođemu sa slabim lancem prenosilaca. Međutim, za lanac koga bilježi Ibn Abi Asim u svome dijelu Nikjah, kaže da je, Ibn Hađar kaže da je dobar. Pa ako bi se potvrdila ispravnost ovoga hadisa, onda bi po hadisu najpreće raditi. Međutim, ono što je poznato kod učenjaka jeste da se radi, da se odnosi prema Međusijama kao Ehlul Kitabu, kada je u pitanju samo glavarina. Ako žive, znači, u muslimanskoj zemlji, u protivnom, neće se taj propis odnositi na Međusije. Pa ostaje, znači, Ehlul Kitab, kršćani i Jevreji. Oni ostaju, znači, Ehlul Kitab. Kada se kaže sabena, kazali smo sabena, znači promijenili smo vjeru. I to govore ljudi koji uđu u islam. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Halida ibn Velida, poslao ga je sa jednom skupinom ashaba, među njima je bio Ibn Omar. Poslao je plemenu Benu Džezime. Pa je Halid neke od njih zarobio, a neke je poubijao. Pa je dao svakome od prisutnih po jednog zarobljenika. Pa kad su došli do jednog mjesta, kad su krenuli prema Medini, došli do jednog mjesta, naredio je da ih pobiju. Pa Ibn Omar rekao, kaže, ja neću, kaže, ubijati ništa. Nećemo, kaže, ja i moja, kaže, družina, nećemo nikoga ubijati, nego, kaže, kad dođemo u Medinu, kad upitamo poslanika, sam, pa ćemo vidjeti šta i kako je. Jer oni su govorili, kad je pozvao u islam, oni su kazali, sabena, sabena, promijenili smo vjeru. A Halid to nije shvatio. A Halid hoće eslemna. Primili smo islam. To sabena, nije to ništa, nije značenje. Hoće on, primili smo islam, a ne primili smo vjeru, promijenili smo vjeru. A oni hoće da kažu time da su ušli u islam, ali nisu znali se izraziti. Pa kad je došao u Medinu, kada je to spomenuto poslanik, digao je poslanik svoje ruke i kaže, Allahu dragi, kaže, ja se odričem onoga što je učinio Halid. I to dva puta ponovio. Odričem se postupku Halidovu. To me nema ništa sa mojim pozivom kojim sam ja došao. Halid je to pogrešno razumio. Pa je osudio Halida ibn Walida, rahimehullahu ta'ala, wa radi anhu, zato što je, znači, poubijao ljude koji su ušli šta? U din, koji su ušli u vjeru. Dobro. Znači, Jehud, on Nesara, o Sabijin,
من الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله كو بوده فيروا والله فيديو كاجه إن الذين آمنوا oni koji vjeruju. Je li to jedina ili množina? Množina. Množina. Vallazine hadu, jevreji. Jedina ili množina? Množina. Vannasara, i kršćan. Množina. Vassabin, i sabici. Je li množina? Spominje, znači, četiri puta množinu i posle toga kaže men amene. Onaj ko vjeruje. Ne kaže, trebalo bi kazati šta u množini, oni koji vjeruju od njih, nego men, ko vjeruje, jedan, men, ko vjeruje. Ovo je ljepota kuranskog jezika. Ovim se hoće kazati, ustaje na pravom putu i u vjerovanju i u činjenju dobrih djela, taman bio sam. Taman ti je ostao sam, ovo je hak i ovo je istina, i ti ustaje na istini, taman bio sam. I zato nema ništa čovjeku ljepše nego da shvati i da razumije Allahovu knjigu i kuranski jezik. I to je ono gdje su danas muslimani kao ummet podbacili. I koliko ljudi danas posvećuju brige svoje vjeri i učenju i izučavanju dini islama. Da provode samo 10% vremena u halkama i na predavanjima, koliko provode uz televizore, bili bi ličili bi selefu naše. Međutim, pogledajte stanje hal muslimana danas. Imam Ibn Mađa je zabilježio svojim sunanima i zabilježio također Ibn Hibban od Zira Ibn Hubejša. Kaže, došao sam kod Safvana Ibn Asala El Muradija i rekao mu. U stanu me kaže, upitao, što si došao? Kaže, došao sam da tražim nauku. Ti si Asab, ja sam Tabin, hoću nauku. Kaže, čuo sam poslanika sa osnovom da je rekao, kaže, meleki spustaju svoja krila pred onim koji stječe nauku. Ta odabrana bića, Allah im stvorio krila. Stvorio krila da njima kažnjava one koji su mu nepokorni. Kako je kazio narod Luta, ali se je došao od Ibn Abasa da je jednim krilom Džibril digao, znači, njihovo mjesto, gdje su živjeli i visoko u nebo i nakon toga okrenuo feđalna alijeha safire. Pa ono što je bilo gore, našlo se dole. A imamo krila, ta ista su vjernicima milost. Kada je poginuo otac Džabirov, Džabirov Mevdelaha Lansarija, na Uhudu, prvi šehid bio pao. Pa su plakali oko njega. Kaže poslanik, smo plakali ili ne plakali, kaže njega meleki zastiru svojim krilima. I meleki udaraju svojim krilima kada uzvišeni Allah nešto odredi na nebu. Kako došlo od Isu, Ebu Horere, kod Buhari u Sahihu. Udaraju svojim krilima iz zadovoljstva i iz pokornosti, skrušenosti prema tome što uzvišeni Allah naredio. Izražavaju svoje pokornosti. Tako su pokorni. Pokornost svoju tako izražavaju. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ. Kaže, nema ništa što se na zemlji miče, niti ptice koja sa dva krila leti, a da to nisu ummeti poput vas. Dobro. Uzvišeni Allah stvorio pticu, leti na dva krila. Kada bi tebi neko kazao, hajde toj ptici još jedno krilo dodaj i reci gdje će biti. Razmisli kako bi još jedno krilo dodao da bude brža, da lakše leti s tri krila. Gdje bi to krilo jedno stavio? Ti bi se dobro mučio razmišljajući gdje bi to stavio da kaže pa to će njoj biti prepreka za leta, to neće pomoći, to je samo osporava let. Kao čovjek koji može imati na ruci mrtav prst i samo mu smeta. Bolje ga amputirati. Gdje bi stavio to krilo? Gdje bi stavio to krilo treće ptice? Kako god razmišljiš, ne može se uklopiti nikako. A uzvišeni Allah azvođele je stvorio Džibrila sa 600 krila. I nijedno nijednom ne smeta.
Svako ima svoju zadaću i funkciju i mjesto i da nije takav, ne bi bio potpun. Pa učenjem, izučavanjem Allahove knjige spoznaš svoga gospodara, spoznaš njegove osobine, njegova svojstva, njegova lijepa imena i onda ga možeš obožavati sa jekinom i ubjeđenjem. A neće vjera biti onako samo, ja tako, nešto površno da se uzme i da se shvati. Jer velika razlika između čovjeka koji Allaha obožava i zna kako i zašto i onoga koji ga obožava iz nekakvog adeta, je li tako odgojen je od malehna, tu je negdje bio, vrtio se oko muslimana i nakon toga dolazi u džamiju, na džumu i na namaze i klanjao redovno. Međutim, on i poznavanje njegove vjere su dva različita svijeta. Pa ko spozna svoga gospodara, spoznao je osnovno što treba spoznati na ovoj zemlji, zbog čega je stvoren. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. Men šegalehu l-Kur'anu po zikri an mes'eleti a'tejtuhu afdale ma u'ti sa'ilin. Kaže, ko bude zauzet, ko bude zaposlen Kur'anom i spominjanjem mene u odnosu na to da traži od mene. Znači, ne tražiš od Allaha zato što si zaposlen Kur'anom, izučavanjem Kur'ana i spominjanjem Allaha. Zato ne tražiš od Allaha. Kaže, ja ću mu dati ono što od mene ljudi traže, najbolje što se može tražiti. Jer ti kao da si zaboravio u tom slučaju sebe, pa tražiš, spominješ Allaha, njega veličaš, a sebe si svoju potrebu ostavio na margini, a uzviše, jala zna što je te potrebno. Pa ti da najbolje što daje onima što traže od njega. To je spoznaje gospodara uzviše. Kaže u hadisu, Ebu Umame kod Tabarani, koji ima dobar lanac prenosilaca, kaže, ko od vas, ko krene, kaže, u džamiju, da pouči se dobru, ili da nekoga drugog poduči dobro. Kaže, ima nagradu, hađi je potpun. Krenuo su u džamiju, da, čuješ nešto od hajra, što će biti u džamiji, i tim nijetom dolaziš u džamiju, imaš nagradu, hađi. I koliko čovjek sebi uskladi hajra, što ne zna samo propise nijeta. Što ne zna propise nijeta. Da nije ti to kad dolazi u džamiju, da je to radi uzvišenog Allaha, da se pouči dobro. I ostavi sebi veliku nagradu. A našto je izučavanje Kur'ana? Nema ništa ljepše od Kur'ana i od kur'anskog jezika je Allahovog govora. Zato Ibn Tejmije pod kraj svoga života spominje učenik njegovog učenika. Ibn Ređeb, Al-Hambel, Ebul Farađ. Spominje u svome dijelu Zejlu Tabakat Al-Hanabile. Da je Ibn Tejmije rekao u zatvoru, kaže, najžalije mi je vrijeme koje sam izgubio, a kaže, nisam ga proveo u razmišljanju o Allahovoj knjizi o ajetima. Na kraju života, gdje je umro, tu se kaje zato što nije više vremena proveo čime? S Kur'an. Što više vremena nije proveo s Kur'an. Ja sam čuo skupinu današnjih učenjaka, velike učenjaka današnjice, da su kazali, žao mi je, kaže, sve što sam radio u životu mimo Kur'ana. Sam znao, kaže, sebi svoje vrijeme posvetio Kur'an. To je najbolji, najbitniji govor. Najbitnije što čovjek treba spoznati je su Allahove riječi. Pa je sjediti, izučavati Kur'an i Allahovu knjigu izučavati, značenje ajeta, nema toga ništa bolje. Zato da se možemo vratiti unazad 10 godina, možda bi promijenili ono što smo nekada činili. Ne bismo se bavili fikom, nego i govorili o Kur'anu. Iako smo i ova predavanja započeli ovdje Kur'anu. Tefsir je počeo ovo predavanje, prije fika je počeo Kur'an. Međutim, ponekad predavač, kad ne vidi u prisutnima volje i morala, onda je prinuđen da promijeni tematiku. Prvenstveno smo bili počeli ovdje, odnosno, to je bilo kada prije neke 11 godina, počeli smo s Kur'anom. Dobro.
ko radi, ko bude vjerovao u Allaha i u sudnji dan, ovdje men amene billahi wal yawmil akhir, ko bude vjerovao Allahu i u sudnji dan. Ovo vjerovanje u Allaha i sudnji dan svakako obuhvata i vjerovanje u Allahove knjige, vjerovanje u njegove poslanike. Jer samo vjerovanje u Allaha znači sve to obuhvata, protiv vjerovanje nije vjerovanje. Nije vjerovanje kada bi čovjek porekao jednog poslanika, ili tako, ili jednu knjigu koju je uzvišeni Allah objavio. Ovaj ajet ovdje se spominje i spominju se u njemu blagodati i nagrade ove, da neće tugovati, da neće žalosni biti, neće strahovati, neće žalosni biti, da neko ne pomisli da su blagodati koje su date Benu Israilu, date im zbog toga što su oni Benu Israilu. Jer on se govorio, ove blagodati, to smo mi dobili zato što smo mi takav narod. Mi smo ebna Allahi wa ehibauhu. Mi smo, kaže Allahovi, šta? Njegova djeca i njegovi miljenici. I zato smo dobili te blagodati. Ne. Nakon toga se kaže, šta? Inna lezine amenu, mi koji vjeruju. On lezine hadu, i od vas. On nasara, i od drugi. On sabijine, i od njih. Mena, ko vjeruje? Ko vjeruje? Jer ova vjera nije monopol muslimana. Musliman nikakve vjere nemaju monopola nad vjerom. Jer musliman može postati ko hoće. Ne možemo kazati, dođi pa će mi tebe provjeriti, ispitati, napraviti jedan ispit, drugi ispit, treći ispit. Pa ako prođeš sve te ispite, kurseve i tako dalje, onda ćemo vidjeti jesi li ti da budeš u našem društvu ili nisi. Ma on će biti u našem društvu, htjeli mi to ili ne htjeli. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nikome nije mogao zabraniti ulazak u islam. Nego naprotiv, on je poslan da pozove ljude u islam. Pa kako da neko... To nije monopol. Kao što je kod određenih, ne, to dobija blagodat zato što smo mi tak. Ako nisi rođen u našem krugu i ako nisi od naše loze, ne možeš biti odabran. Bože, sačuvaj. Od ashaba je bilo oni koji su voljeli, ništa im daže nije bilo toga da ubio poslanika i da ga vide na tabutu. To bi jedina žena bi to bila. Nakon toga postao odabrani čovjek da se spominje po hajru do sudnjeg dana. Pa je pravilo inne ekremekuma inda Allahi et kako. Bogobojaznost. A odakle je porijeklo, šta je to kod uzvišenog Allaha, ne igra nikakvu ulogu ako čovjek nije bogobojazan i ako ne drži se do Allahovih propisa. Ove blagodati koje je uzvišen Allah dao Benu Israilu, to nisu, braćo, blagodati kojima je uzvišen Allah zadovoljan. Ne daje uzvišen Allah, nije im dao te blagodati i zadovoljstva sa njima, zato što je bio zadovoljan sa njima. Nego uzvišen Allah ima iz svoj hikmet i mudrost koju mi ne možemo dokučiti. Čovjek što mu je nepokorniji, uzvišen je Allah mu više daje. Da mu se vrati i da mu bude pokoran, možda bi sve to izgubio, ništa ne bi imao. Može li biti tako? I zato ljudski razum nema udjela da dokuči sebi Allahu mudrost po pitanju rizika. Zašto jedni uživaju, zašto drugi pate, zašto neko je Allahu na sežde pokoran i da od Allaha uzvišenog zatraži, dao bi mu. Međutim, vidiš ga da pati, a drugi koji mu je nepokoran i svoje nepokorstvo pokazuje i poziva nepokorstvu i nevjerstvu, on uživa na dunjaluku. Nema tu ljudski razum udjela. To je za nas previše. Jer mi kako ne možemo dokučiti uzvišenog Allaha i njegovo biće, tako ne možemo dokučiti ni njegova lijepa imena i svojstva. Pa tako. Ne možemo to dokučiti. Pa uzvišeni Allah uglavnom nije njima dao ovo zadovoljstvo. Koliko ljudi dobije imetak, a da bodo da ga nikad dobio nije. Koliko ljudi dobije blagodat, a najbolje bilo tu blagodat nikad imao nije. Dobije blagodat kojom mu biva nepokoran i postane zvijezda tom blagodaću na osnovu nje i ne može se riješiti nepokornosti i ne može se kotarisati toga i na kraju zbog toga bude, znači, nesretan na ahiretu. Fela haufun alejhim ve lahum jahzenun. Oni se neće bojati, ni za čim neće tugovati. Možda smo nekada ranije spominjali da je bojanje strah od onoga što će biti, a tuga je od onoga što je bilo. Pa čovjek se ne boji onoga što je bilo, nego tuguje za onim što je bilo, ako je nedaće, je li tako? A plaši se onoga što prethodi, je li tako, neizvjesnost, je li tako, u strahu sam, kaže, neizvjesno. A dobio otkaz, više nisu strah. Tako, šef ti dao pismo, ti pročitao, nema više straha. Da samo ima šta? Tuga. Tako. Pa oni neće strahovati
od onoga što ih čeka gdje? Na ahiretu. I neće tugovati od onoga što je šta? Promašao dunjaluka ili što su bili skušavani. Pa će biti riješen, znači, dvije velike nedeće. I ovaj ajet nije dokinut, kao što neki učenjaci, to se pripisuje Ibn Abbasu, da je dokinut ajet, i rečima u ome jebtavi gajda li islami dinem, pele juk bele mine. Onaj ko bude tražio drugu vjer mimo Allaha, ona neće biti primjena. Nije, ovaj ajet je aktuelan, samo što se on odnosi, znači, na, on se odnosi na vjernike, na mu'mine. Pa je od njih sviju primljen iman i primljeno je vjerovanje i primljena su dobra djela. Kod uzvišenog Allaha, a za ođe. Potom kaže svevišnji stvoritelj Tebarake ve Teala: وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. I kada smo od vas zavjet uzeli i brdo iznad vas podigli, svojski prihvatite ono što vam je dato, ono što smo vam dali, i neka vam je na umu ono što je u knjizi, da biste se kazne sačuvali. Ujde hazna mi sakako morafana faukako mu tur. Kada smo brdo iznad vas izdigli, digli. Tur je brdo, kaže se, na kome je uzvišeni Allah razgovarao sa Musaom alejhiselam. I uzvišeni Allah razgovarao sa Musaom sallallahu alejhi ve selleme i gdje mu je objavljen Tevrat. A neki kažu učenjaci da je Tur svako brdo koje zeleni, na kome ima, znači, zelenila. A neki kažu učenjaci da je Tur brdo bez obzira kakvo da bilo. Zašto je brdo dignuto iznad Benu Israila? Kaže se da je došao Musa a.s. kod Benu Israila i rekao im, kaže, prihvatite se onoga što je došlo u Tevratu. Kažu, nećemo osim da se nama Allah obrati direktno kao što ide. Kao što je tebe Allah rekao direktno. Da držiš se Tevrata i objavi Tevrat, hoćemo da se tako i nama obrati. Je li tako? Mi smo govorili, ajto, hata nara Allahe džahra, je li tako? Dok ne vidimo Allaha ovako, sučelice ispred nas, hoćemo da ga vidimo, Musa, ti ga nisi vidio, mi hoćemo da ga vidimo. Hoćemo, kaže, da, a uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, Allahu a'lemu haithu yaj'alu risalata. Kaže, Allah najbolje zna kome će svoje poslanstvo dati. To ako vi tako budete pričali direktno sa Allahom i razgovarali, postavite ste vi poslanici, vama objava dolazi. Allah najbolje zna koga će učiniti, ha, jer poslanstvo nije... Nasljeđe poslanstvo nije da ti vježbaš se, pa će doći poslanstvo. Ti se vježbaš u ibadetu, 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 budeš i dođe ti poslanstvo. To je izbor od Allaha. Allah zna kome će dati svoju risalu i ko to može ispuniti. Ali pogledajte naroda kako se ophodili prema Musa alejhiselam nakon svih blagodati koje su vidjeli. Pa su oni sjestili se, popadali, potom su ponovo ustali, oživjeli. Pa im je rečeno, uzmite knjigu. Kažu, neću. Neću. Pa su meleki digli jedno brdo od palestinskih brda iznad njih, iznad njihove te vojne, gdje su bili smješteni, znači, ta njihova ketiba gdje je bila smještena. Tu su digli brdo koje je bilo jedan kvadratni fersah. Jedan sa jedan fersah, a to je otprilike neki 6 sa 6 kilometara po našim nekakvim mjerilima, ili malo manje od toga. 5,8 konkretno. Jedan fersah je 5 kilometara i 800 metara. I to su digli tako, i iznad njih su to, jeli bilo je to iznad njih, kažu, iza je njih bilo more, a ispred njih vatra. Pa im se kaže, pokorite se. Pokorite se. U protivnom će vas brdo poklopiti. Pa su učinili seždu
teobe i pokornosti i prihvatili su Tevrat. Ali su učinili seždu na obraz. Nisu na čelo. Zato što su posmatrali brdo. Znači nisu mogli učiniti na... Nego mora, on je gledao, znači šta će biti. Je li tako? Je li to zadnja sežda ili nije? Pa su tako promatrali brdo. Pa su govorili, nema bolje sežde od one kojem je uzvišen Allah primio našu teobu, naše pokajanje. Međutim, ovdje ima jedan problem. Jesu li oni prisiljeni na ovu seždu? Jesu. Prisiljeni su na ovu seždu. I kakva je to teoba? I kako teoba može biti primljena ako si ti prisiljen da učiniš teobu? Ne činiš je iz srca, nego ili ćeš se pokajati ili te nema. Pa kaže, jel, linijom manjeg otpora, pokajanje. Ibn Atije, el-Endelusi, je u svome tefsiru koji je štampan u 16 tomova, od najljepših tefsira koji postoji, je ovu šubhu otklonio. Kaže, učenjaci su složni, bez razilaženja, da je ova sećda bila u vrijeme kad im je uzvišeni Allah otvorio srca i kad se istinski pobojali učenili sećdu. A nije bilo zbog čega? Zbog prijetnje. Jesu pripriječeno im je bilo, ali u vrijeme sećde tada nije bilo, sećda nije bila produkt prijetnje, nego je bila produkt toga što su im se srca otvorila i što se istinski šta? Pokajao. Jer uzvišeni Allah neće odrobova takvu vrstu pokajanja. On hoće da se ti pokaješ, protiv mogao je poslati nama iza nas meleka, dok čovjek učini, jel tako, posebnog meleka za dok čovjek učini kakav prestup, da, jel tako, da ga liši života. Nego, hoće od tebe samog da ti svojim razumom izabereš to pokajanje. Pa je kaže, pa budući da naveo Ibn Atije, rahimahullahu ta'ala, a zove se dijelo Al-Muharrarul Wajiz. Znači, to je skraćeni tefsir koji on napisao. A veliki oni muđeledi, uvolika. Kaže, naveo je konsens učenjaka da je to šta? Bilo vrijeme kada su oni bili... Naletio jedan moment kada je bilo bogobojasno. Jedan moment im naletio, pa se pobojali. Pa je uzvišen, Allah primio, od, bio si Bogu, primio, Allah ti primate obu. U tom momentu si bio iskren, Allah ti primate obu. Je tako? Jer uzvišen, Allah primate obu, je tako? Čovjek može biti iskren i nevjernik. Nemusliman može biti ponekad iskren i od muslimana u svojoj dobi. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, fa lamma najjahum min al-barr idha hum yushrikun. A kada se ukrcaju u lađu, a kaže oni Allaha iskreno dove, mole. Znači, zato kad se morski valovi, kad se tako podignu, kad se uzburka more, kad se ljulja, je tako? Kaže Allah, iskreno mole, istinu. A kaže, kad se na kopru vrate ponovom u širkčine. Neposlanik je mu pitao, ako nije Imrana ibn Husajna, u Tirmizije ima predanje, neki su mučenjaci prigovarali. Kaže, koliko bogova obožavaš? Kaže, 7. Kaže, 6 na zemlji, jednog na nebesima. A kaže, kome dovu činiš kada te pritisne, kada nemaš? Kaže, on me na nebesima. Tako. Pa može biti šta? Nevjernik može biti iskren, svoj dovi. Može dobiti, znači, iskreno, a kako onda musliman mu'min kome Allah srce otvori. Pa se ovi ljudi pokajali i učinili seždu pokajanja. Ko domate i nakon bikuva, uzmite ono što su vam dali, čvrsto. Čvrsto to prihvatite. Jako. Neki učenjaci kažu, čvrsto misli se istinski, nemojte se poigravati sa tim. Neki kažu, ne, budite iskreni u tome. Budite iskreni sa svojim gospodarom kada, znači, uzimate jeli, knjigu i da radite po njoj. A neki kažu, prihvatite sve njene pouke i poruke. To je sve na jedan kalup. Ako si iskren, prihvatit ćeš šta? Njene pouke i poruke i držat ćeš se toga definitivno. Protiv, nema čega. Nema iskrenosti. A možeš li prihvati pouke i poruke da po tome ne radiš i da se ne vladaš s odnotim načelima? Znači, to mogu biti tefsiri, različita mišljenja, ali se sve sasipa u jedan kalup gdje može biti, znači, ovaj mišljenje koje objedinjuje, jeli, sva ta značenja. Vozkuru ma fihi, i neka vam je stalo na umu ono što je u knjizi. Neka vam su na umu, znači, naredbe,
i zabrane uzvišenog Allaha i nemojte prelaziti te granice i nemojte to zapostavljati, nemojte to zanemariti. I ovo je cilj od objave. Cilj od objave jeste da se ljudi drže propisa i da ne budu nemarni prema onome što je uzvišen Allah objavio. To je cilj, znači, od objave, a nije cilj od objave samo da se uči knjiga. Ko bi samo učio knjigu, a ne bi po njoj radio, on ulazi u ovaj propis. Ljudi koji su napustili knjigu. Jer preče je raditi po knjigu nego, po knjizi nego je samo čitati. Ko čita knjigu, taj je zapostavio Kur'an, izbjegava Kur'an, shodno čitanju. Ali je rad po toj knjizi i vladanje prevashodno ciljano. Nema sumnje da je učenje pohvalno i lijepo i da čovjek ne treba se s tim igrati. Međutim, neće mu samo učenje i čitanje koristiti ako ne radi ništa po Kur'anu. Jer mu je Kur'an objavljen, znači, tim ciljem. I mi ćemo o tome posebno govoriti kad dođemo do ajeta nebeda ferikum min alladine utul kitab, i neki od sredbenika knjige su knjigu svoju i za svojih leđa zapostavili i bacili. Kada dođemo do toga ajeta, spomenut ćemo nešto na ovaj kalup, inša Allah. Zabilježio imam Nesaji u svome sunenu. Svome djelom Mučteba, ovdje posljedio Hudrija, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kaže, najgori su ljudi, ili najgori je čovjek fasik, koji uči Kur'an, a ne slijedi njegove upute. Uči Kur'an, a ne slijedi njegove upute. To je najgori čovjek. Ali taj hadis je daif. Taj hadis je daif. Pa je čovjek dužan, znači, da uči i čita Kur'an, ali znači nije ispravno, definitivno. Da uči Kur'an i da radi po njemu i da očekuje nagradu kod Allaha. Jer se u hadisu kaže, nema nagrade onaj ko ne očekuje nagradu od Allaha. Jer radiš zbog čega? Nečega drugog, je li tako? Jer kada radiš nešto radi Allaha, tada očekuješ nagradu za to. Ali dok ti radiš nešto i nisi očekivao tu nagradu, šta si onda očekivao? Ili da te neko pogleda, ili da se osmije, da kaže maša Allah, ili da te tamo negdje pribilježi, jel tako, da bi mogao sutra biti biran, eventualno mogao bi negdje visiti, okačen, jel tako, mislim, tvoja slika okačena, jel, da te neko gleda, te bira. Znači, radi što? Radi nekakvi drugi motiva, a nije radi čega. Takav nema nagrade. Tako kaže poslanik u hadisu, za taj hadis kaže šejh Albani u svome dijelu, Sahihul Džamija, da je dobar. Pa nema takav, nema znači nagrade. Nego dužan je da bude iskren i da radi po knjizi, da se vlada po njoj. I kako Ibn Omar govori, kaže, mi smo naučili pet ajeta i nakon pet ajeta, kaže, ne bi išli dalje dok ne budemo raditi po njima. Pet ajeta. Ebu Hilabe je govorio svojim učenicima, kad im kaže tri hadisa, kaže, danas sam se, kaže, previše napričao. Razlazi. Idite učite. Idite radite po ovim hadisima. Čuli ste tri hadisa, radite. Kad ta tri hadisa primjeniš u praksu, to je. Jer, braćo, znanje nije cilj. Znanje je sredstvo. I samo učiti znanje, a ne raditi po znanju, to je musibet. Pa znanje znači nije da ga čovjek nauči i da onda radi suprotno tome, nego da naučiš da bi mogao doći do Allaha, da bi mogao raditi u protivnom, zašto poslanik nije trebao da uči nikada? Zato što ga Allah poučava i zato što imao to znanje, je li tako, u prsima. Ako ne zna, trenutno dođe Melek Džibril i obavijesti ga. Nema, ne zna poslanik. Poslanik zna sve o vjeri. Što treba da zna ljudima, da sljedbenica presje, sve zna. I zato nije morao poslanik sjediti i učiti. Da imao knjige, nije morao da uči. Jer njega Allah poučava. Ali mi nemamo te mogućnosti. Pa smo dužni da učimo. Da to sredstvo, znači, iskoristimo da dođemo do Allahovog zadovoljstva. Dobro. Znači, kazano za ovaj hadis kod imama Nesaija da je daif. Ali je jasno, znači, da ukazuje da ga treba, znači, da treba raditi po znanju koje čovjek nauči. Kaže, ima Malik, nema hajra u čovjeku koji uči Kur'an, a ne radi po njemu, jer kaže, ponekad Kur'an uči neko ko je pokvaren, neko ko je nevaljao, uči isto Kur'an. Ono čime su zaduženi ljudi prije nas,
zaduženi svojimi. U pogledu rada po knjizi, čitanja i rada i ustrajnosti u tome. Znači, zaduženje je kako vrijedi za jedne, tako vrijedi i za druge. Uzvišeni Allah kaže, od tebi je u ahsene ma unzir alejkum rabbikum i slijedite ono najljepše što vam se od gospodara vašeg objavljuje. Pa je nama naređeno da slijedimo. Kaže Imam Kurtubi, naređeno nam je da slijedimo, ali smo mi to, kaže, napustali. Imam Kurtubi to 671. kada je preselio, eto najkasnije kada je to mogao reći, kaže, mi smo to napustali i okrenuli se, kaže, i slijedimo svoje strasti, gledamo, kaže, razno razne položaje da dobijemo na osnovu toga. Ebu Darda je rekao Muimir ibn Zaid, kaže, čuo sam poslanika, sa osvrme, da kaže, jednog dana smo bili sa njim, pa je, kaže, digao glavu prema nebesima, pa je rekao, kaže, hada wanun yuhtelesu fihil ilm, kaže, ovo je vrijeme, kaže, kada se od ljudi otuđuje znanje. Kada? U kom vremenu je to rečeno? Ko će mi kazati? Od ovih ovdje, meni s desne strane, najbliži. Kada je rečeno ovaj hadis? Ha? U kom hidžretskom stoljeću je izrečeno ovaj hadis? Prvo. Steklo prvo. Šesto. Kad može hadis biti izrečen? Za vrijeme poslanika sa osam. Ima života poslanika sa osam. Ne može posle njegove smrti. Ne može posle njegove smrti biti izrečen hadis. Znači, za vrijeme života poslanika sa osam, Allahu poslanik sa osam kaže, ovo je vrijeme kada se otuđuje znanje. Šta mislite onda, šta je kazao za naše vrijeme? I kada, jeli, kakav je hal i kako je stanje ljudi u našem vremenu? Kaže, pa neće, kaže, biti u stanju da sebi ništa priušte od znanja. Kaže, Zijad ibn Lebid el-Ensari je rekao Allahu poslaniče, kaže, kako će se, kaže, otuživati znanje, kaže, među nama, kad među nama ima Kur'an, ti su Allahu poslaniče, među nama, kaže, čitamo Kur'an, vola ćemo ga poučavati, naše žene ćemo poučavati Kur'an, naše djece ćemo poučavati Kur'an. Šta je? Pa mu je rekao poslanik, sa osanem, kaže, majka te izgubila o Zijade. To je, to je u arapskom, to kad mi prevedemo, kod nas je to grubo. A na arapskom jeziku to je jedan blag i lijepi ukor. Lijep ukor, znači to ništa nije, to je poslanik govorio ashabima u više navrata. To je kod njih bilo poznato. Ne cira se, znači, spoljašnje značenje ovoga. Kaže se, majka te izgubila, o Zijade. Kaže, ja sam mislio da ste jedan od velikih fakiha Medine. Kaže, pogledaj, kaže, da imaju, kaže, jevreji, da imaju, kaže, Tevrat i kršćani imaju, kaže, imaju Injil, kaže, pa šta im koristi? Pa ljudi, znači, rade suprotno. Naravno, Kur'an ne mogu ljudi skriviti, to je definitivno, ali ga može pogrešno razumjeti. Može ga razumijevati svodno svojim nahođenjima, svodno svojim strastima. Naravno što je Kur'an lahko tako tumačiti zbog toga, zbog kur'anske općenitosti. Jer Kur'an rijeđe nešto podrobno pojašnjava. Više je to došlo općenito, pa je to sunnet pojasnio. I naravno kada čovjek s jednog mjesta uzme nešto, ne gleda, je li to isto u Kur'anu, to je tefsirano šta na drugo. Šejh Osam ibn Tejmije kaže, nema, kaže, ni jednog ajeta, kaže, na jednom mjestu, kaže, da je nešto kazao sažeto, kaže, da drugom, na drugom to mjestu nije podrobnije pojašnjeno. Samo ibn Tejmije umri, nema ga više. Ostali smo mi, prepušteno nama Kur'an, i onda mi gledamo, evo ti, kaže, ajeta, otvori ovdje i pogledaj šta piše o ome ajetu. Ne gleda, znači, ima li nešto slučajno kod Buharije da je to pojasnilo, ima li u praksi Selefa, ima li, ne, imali u Kur'an. Pa je, znači, može se to, iako imali ljudi knjigu, mogu je šta pogrešno. Zato je, pored knjige nama, je li tako, ashabi su imali svoje učitelje, tabini su imali svoje učitelje, pa se znanje prenosilo sa generacije na generaciju, da se ne bi pogrešno razumjelo, jer neko pogrešno razumije namjerno, a neko nesvjesno. Znači, iskrivi značenje Allahovih riječi. Imam Malik je zabilježio jednu predaju u Muvati od Abdullaha ibn Mesuda. Čudnu predaju. Ibn Mesud govori i priča. Da Ibn Mesud, ne znamo ko je bio i šta je bio, Ebu Abdirrahman, mi bismo kazali, to je sigurno nekakav učenjak koji živi u naše vrijeme. Kad jedne prilike
u Alžiru su tamo nešto, jedna skupina je bila malo ekstremnija, pa kažu, oni se pripisuju Ibnu Tejmiju, jer Ibnu Tejmije gdje god ima jedna skupina koja je ekstremnija, odmah vežu i za koga? Za Ibnu Tejmiju. Odmah vežu za Ibnu Tejmiju. Što je musibet, ne da će. Ako postoji neko da je shvatio i razumio ciljeve šarijata, onda je to šejh Islam Ibn Tejmije. Kažu, Ibn Tejmije je tako, on ima knjige, on odgaja ljude, ljudi se odgaja njegovih knjiga. I ustane jedan parlamentarac, kaže, pa dobro, može li se ono uhapsiti, to više završimo sa njim. Znaš, si on na to mjesto, trebao si bar pročitati tamo, bar otvoriti nešto da vidiš. Ovaj. A da tako, kako kaže Selek naš je govorio, šutnja je ukras alima, a paravan ili zaštita za džahila. Ne znaš ga dok ne progovori, jel tako? Ebu Jusuf je jedne prilike sjedio sa učenicima i pričao im i uđe šejh sa ovaj. Ne bi sada opisujem, ovaj da ne bi vidio, možda ima ovih mladića, stariji naši sa bijelim bradama. Onako sjedi čovjek sa tako turbanom. I Ebu Jusuf što god kaže, pogleda u njega, znaš. Jer ako počne šejh da popravlja, gdje ćeš završiti? I kaže Ebu Jusuf, i kaže, postač iftari kada sunce zađe. Kaže, Ebu Jusufe, a kaže, šta ako ne zađe sunce do ponoći? Šta ako sunce ne zađe do ponoći? Kad će onda iftari? Kaže mu, pa tako je živio, progovori da znam, da mogu pružiti noge fino, da mogu fino sjesti rahat, da mogu pričati dalje. Ne da ja živim sam nekog strahu, ko je ovdje došao u halku, ko sjedi nepoznat čovjek, koja s ti vrsta alima, koji s ti profil, ne znam, ali tako progovori, onda se, jel tako, pokazao se ličnu kartu, znamo ko si, znamo šta si. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu ta'ala anhu, kaže ovako. Ova predaja, ovu predaju bilježi imam Malik, nju spominje isto tako imam Ebu Ismail al-Harawi u svome dijelu Zemul Kelami. Spominio je drugi, šejh Albani ocijenio neke verzije ove, čak i kao hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, iako postoji razlike u kontekstu samom. Ali nas zanima ovo što je spomenuo imam Malik od Ibn Mesuda da je rekao. Kaže ovako, kaže vi živite u vremenu, kaže u kome ima puno fakiha, a malo karija. Ima puno uleme, a malo oni koji samo izlaze pred ljude i uče Kur'an, jel tako, i ovi, kad ovi stane, jel tako, kad stane nakon dugog učenja, nakon 8-9 ajeta što je spojio zajedno, minutu, dvije minute s jednim dahom uči, i šta onda oni svi tamo? Šta publika radi? Autodori, autoditori, šta radi? Ja. Allah. Kaže, živite u vremenu kada ima puno uleme, a malo karija. Kaže, gdje se paze na Allahove granice, kaže, a ne pazi se plaho na kirajete. Ne pazi se, ne misli se ne pazi da oni izdali učenje da kirajete su prenosili mu tematir, nego misli se da nije to bilo prevashodno ciljano. Veće je Kur'ana, ko će lijepše učiti Kur'an i ko će što lijepšu nagradu, šta? Uzeti za lijepo učenje Kur'ana. Ne sve ta ljude motivisati. A ne bi smio, to pitanje ne bi smjelo preći u nekakvo nadmetanje i natjecanje i da čovjeku bude sav cilj samo da šta? Pokaže što ljepši glas u učenju Kur'ana. Ne bi smjelo dojde do te granice. Jer onda to gubi svoju svrhu. Kaže, ljudi su paze na Allahove, kaže, granice, a kaže, manje paze na kirajete. S odome pojašnjenju koga smo kazali. Kaže, malo je oni koji prose, koji traže, a puno je oni koji ih daju. Ljudi, kaže, dugo klanjaju namaz, a kratke su im hutve. Ovo petko. Jer namaz bi trebao biti duži od hutve. I to danas nema. Danas hutvi ima po sat i po. Sat i po hutva. Jani tušira, imam džematlije. Znači, napolje sjede, imate džamija u određenim zemljama, gdje napolju ima 5 puta više ljudi nego u džamijama. Ulice, 50.000 ljudi na hutvi. Sat i 40 minuta hutva. A namaz bi trebao biti duži od čega? Od hutva je kratka. Jednostavno. Par ajeta, par hadisa, riječ uleme, ovaj nasihat ljudima i zikr, podsjećanje. I završena hutva, a da se namaz odulje. To je tako bilo u vrijeme poslanika. Pogledajte kako je to danas zamijenjeno. Kaže, ljudi će slijediti svoje strasti, a neće ono što je propisano. Oprosti, kaže, ljudi će slijediti ono što je propisano, a neće slijediti svoje strasti. To je jedna strana ogledala. Kaže, potom će doći vrijeme, kaže, kada će biti puno, kaže,
bit će puno karija, malo fakiha. Puno karija, malo fakiha. Naćete ljude da uče Kur'an, da uči, da ga upitaš jednu riječ iz Kur'ana, značenje te riječi. Šta je Allah ti je tom riječu htio da kaže? Šta znači ta riječ? Iako je sin tog jezika, neće znati to značenje. Kaže, pazit će ljudi na učenje, na kirajete, a kaže, neće paziti na Allahove granice. Puno će biti oni koji ih proseja, malo oni koji ih daju. Kaže, ljudi će oduljiti hutbama, a skratit će namaz. I kaže, slijedit će svoje straste, neće slijediti ono što je objavljeno. To je razgled dvije generacije. Abdullah ibn Mas'ud ovako nešto ne može govoriti po svojim nahođenjima. Jer ovo je puno više od toga da bi Abdullah ibn Mas'ud znao šta će dešavati nekada u budućnosti. Summa tawallaytum, potom ste se okrenuli. Ovaj tawalli, ovo je vezano za čovjekovo tijelo, da se okrene s tijelom od nečega. Ali onda nakon toga uzeto i kad čovjek se okrene svojim srcem od čega? Od upute, kao da se okrenuo tijelom, nikakve razlike nema. Jer ti se možeš okrenuti tijelom od Kur'ana i udaljiti se od Kur'ana, možeš li? A se nije udaljio šta tvoje? Srce. Ono je bitno da je vezano za Kur'an. U protivnom ne možeš uvijek imati, jel tako, ispred sebe Allahovu knjigu. Pa čovjek da se udali svojim tijelom, ostao mu je Kur'an u srcu, to nije znači problematično i da li slijedi Allahove upute i njegove naredbe. Poslije toga, nakon što su vam došli dokazi ili nakon što je dignuto brdo iznad vas, فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, kaže, a da nije Allahove dobrote prema vama. Allahova dobrota je, kažu neki teoba, neki kažu oprost. A dobrota je u osnovi ono što je mimo obaveznog. Mimo nečega što zaslužuješ. Zato mi od Allaha tražimo njegovu dobrotu na sudnjem danu. Kako kaže poslanik sa osvijem? Neće od vas niko ući u džennet svojim dijelima. Kaže, zar niti Allahov poslanik? Kaže, وَلَا أَنَا إِلَّا أَنْ يَتَغَمَّدَنِيَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ بِفَضْلٍ مِنْهُ وَرَحْمَتٍ. Osim kaže da me Allah uzme u okrilje svoje dobrote i milosti. Jer dobrota je nešto više od onoga što ti zaslužuješ. Jel u redu? Mi svi zaslužujemo šta? Svojim dijelima. Fatiha. Nema dženeta, to niko ne zaslužuje, nema toga. Ne može zaslužiti dženet, tu nagradu ne može zaslužiti. Niko na sudnjem danu ne bi uspio osim Allahovom dobrotom. Pa ti uzvišeni Allah daje, ali ti nije dao samo džennet, nego daje ti puno još više od toga. Iako nije ga ni zaslužio, nego te obračunava shodno svojom dobrotom. Zato kada bi nas uzvišeni Allah obračunavao shodno svojoj pravdi, niko u džennetu ušao ne bi, pa ni poslanici. Možda najviše što bi mogao neko da bude, ako bi bio, da bude poravnan, da ga nema. Pretvoren u prašinu, nema. A džennet nikako. Pa zato, molim Allaha da nas obračunava i da nam sudi shodno svojoj dobroti, a ne svojoj pravdi. Da kuntu min al hasirin, bili biste od onih koji su propašteni, koji nikada ne bi uspjeli da nije Allahove dobrote. I zato čovjek ne treba nikada da sebi umisli da će on na sudnjem danu uspjeti zato što on dolazi, zato što klanja, zato što posti, zato što je pokoran, nekada. To se bi izbio iz glave. Kada bi raspolutio se na dva dijela i kada bi živio životom prokletog iblisa, znači do sudnjeg dana, i radio dobra dijela i na seždi ostao dana kako te majka rodila dok ne izađe sunce sa zapada, ne bi mogao dati pravo dini islamu, niti mogao time zaslužiti džennet. Molim Allah da nas obavije svoju milošću da nas uvede u džennetska poslanstva. Allah, hvala vam, sallallahu alejhi ve sellem. Allah, hvala vam, sallallahu alejhi ve sellem.